U botaničkom vrtu nalaze se ostaci najstarijeg hrasta na svijetu, ali i posjećena stabla bukve i jele stara preko 300 godina. Sve je uredno posloženo i djevičanski lijepo pod bijelim pokrivačem. Kao što vidite i u zimskom razdoblju kad zamre vegetacija, uvijek imate lijepih kadrova i razloga da uživate u ljepot prirode, a to je snijeg, led, pa osobito je evo ova fontana iza nas obtorna je ukras u jednom razdoblju velike hladnoće kad se okuje ledom to su prelijepe scene i doista je uživanje prošetati uz nju razgledati jednostavno meditirati u prirodi i mali zimi posjetitelja botaničkom vrtu Mogu vam reći prijašnjih godina malo, ali zadnje vrijeme doista mnoštvo je osobito vikendom. U Botaničkom vrtu je svaki vikend imate šetača, ali i radnim danom poslije radnog vremena u predvećeri, uvijek imate šetača tu. Novi travnik može biti ponosan na zavičajnu udrugu Baština i ljude poput Marinka Stipca koji jednostavno voli prirodu i žive njena pravila.